Porodica pritvorenog policijskog generala Gorana Sarića, koji je uhapšen pre 6 dana zbog sumnje da je sa još 6 lica učestvovao u ratnom zločinu u Bijeljini, traži da mu se omogući adekvatno lečenje. Sud Bosne i Hercegovine odredio je pritvor Goranu Sariću, iako se on nekoliko godina bori sa teškom bolešću, te mu je za lečenje neophodno nesmetano provođenje terapije. To je moguće jedino ako se brani sa slobode. Ostanak u pritvoru bi za njega, prema rečima lekara, bio ravan ubistvu, saopštio je sin Vladimir Sarić. Mi se ovdje ne osvrćemo uopšte na dijelo koje se stavlja na teret njemu i ostali 6 ljudi. To nas ne zanima. Sud i tužilaštvo će to da dokaže. Nek postupak ide, nek traje, pa nek se sude. Pa ko je kriv treba da odgovara. Ali dajte da ljudima i njemu, a i svima, sad ja govorim prvenstveno za njega, da se omogući adekvatno zdravstveno liječenje. Nijedna ustanova u regiji, ni u Srbiji, ni u BiH, ne može njega liječiti. Sama. To je čovjek, naime, koji se već 3 godine bori sa opakom bolešću, a to jeste tumor. On ima 23 tumora u sebi, brojne metastaze. I pored svega toga, sud BiH, ne obazirujući se ni na kakvu ljudskost, a kamoli na profesionalnost, je odredio pritvor. On je čovjek koji se, bez obzira na to što se on jako dobro nosi sa tim, nosi se zahvaljujući što ima adekvatnu zdravstvenu njegu, medicinsku njegu, koju tamo neće imati. Lijekove smo mi predali i sad mislim da to moraju odobriti. Ali juče, sinoć kad smo se čuli, lijekove još nije bio dobio. I samo izvinjavam se, da ne bude da je to greška pritvorske jedinice ili to je zatvor Vojkovića. Ne, to nije. Oni su izvršna vlast. Znači, sud šta naredi, oni izvršavaju. Znači, oni nemaju nikakvu krivicu za to sudu. Pritvorska jedinica i zatvorska jedinica u Vojkoviću. To sud i odlučuje da li će on dobiti lijekove ili ne.